Dobro veče. Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je danas posetio nekoliko porodica u Staroj Pazovi kojima je opština pomogla u nabavci ogreva. Prema njegovim rečima, opština je u saradnji sa Centrom za socijalni rad nabavila 1700 tona uglja za 1700 porodica kojima je ova vrsta pomoći najpotrebnija. Akcija se sprovodi u saradnji sa Centrom za socijalni rad, a pri podeli uglja koja je u toku, oko 1100 porodica koji su korisnici socijalne pomoći imaju prednost u odnosu na ostale za koje je ugalj takođe namenjen, a to su samohrani roditelji, višečlane porodice, primaoci niskih penzija. Distribucija uglja je započela u udaljenijim mestima kao što su Belegiš, Surduk, Golubinci, a sada se nastavlja i u ostalim mestima opštine. Restrikcija struje u Srbiji neće biti. Energetski sistem se polako podiže i najgore je prošlo. Poručila je danas premijerka Ana Brnabić. Ona je to rekla novinarima posle puštanja u rad platforme e-konsultacije. Portal e-konsultacije pušten je danas u rad kao sastavni deo portala e-uprava, a nova platforma omogućava građanima da elektronskim putem učestvuju u procesu pripreme i usvajanja dokumenata javnih politika i propisa. Građani će na jednom mestu imati uvid u sve dokumente javne uprave koji su u procesu izrade i imaće mogućnost da sugestijama i predlozima daju svoj doprinos usvajanju tih dokumenata. Poslanici Skupštine Vojvodine raspravljaju danas o budžetu za 2022. godinu koji iznosi 88,4 milijardi dinara i za 7,2% je veći od ovogodišnjeg. Pred poslanicima je više od 20 tačaka dnevnog reda, između ostalog kadrovski plan Vojvodine za sledeću godinu. Na raspravi je i niz odluka koje se tiču poljoprivrede kao i najveće naše izvozne šanse. U toj oblasti tu su predlozi odluka o korišćenju i zaštiti poljoprivrednog zemljišta, podršci poljoprivrednim stručnim službama. Tu je i niz odluka iz oblasti zdravstva, različitih oblasti unutar samog zdravstva. A u nastavku govorimo o našem zdravlju. Na teritoriji Srbije potvrđen je prvi slučaj gripa u sezoni 2021-2022 kod 17-godišnje osobe u Beogradu. Osoba ima temperaturu i izražen kašalj, rekla je doktorka Verica Jovanović, direktorka Batuta, i pozvala sve građane da se vakcinišu. Prema njenim rečima, do sada je protiv gripa vakcinisano 315.000 građana. Pored vakcinacije preporučuju se i opšte mere prevencije. Epidemijska situacija se smiruje, a posle 3,5 meseca Gradski zavod za plućne bolesti je izašao iz COVID sistema. Već su primili prve ne-COVID pacijente, odnosno svoje stare pacijente sa hroničnim bolestima pluća. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 13.690 osoba, od kojih je 1.325 pozitivno. Zbog intenziviranja radova na brzoj pruzi Beograd centar Stara Pazova, od danas do kraja decembra doći će do izmene u saobraćaju vozova iz sistema BG voza i na Šidskoj pruzi, saopštile su infrastrukture Železnice Srbije. Od danas do 31. decembra u periodu od 7 do 17 časova za saobraćaj će biti zatvoren levi kolosek pruge Beograd centar Golubinci, kao i pojedini koloseci u železničkim stanicama Novi Beograd, Zemun, Zemunsko polje, Batajnica, Nova Pazova i Stara Pazova. Obaveštavaju da će tokom izvođenja radova na izgradnji brze pruge između Beograd centra i Stare Pazove i pored obustave železničkog saobraćaja na pojedinim deonicama postrojenja kontaktne mreže stalno ili povremeno biti pod naponom, zbog čega upozoravaju da je bilo kakvo kretanje u blizini pruge izuzetno opasno. Učenici muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi, sinoć su izveli polugodišnji koncert u holu pozorišne sale na kome su pokazali zavidan nivo umeća. Na koncertu je nastupilo 15 učenika sa oko 20 tačaka. Od instrumenata bili su zastupljeni upravo one smerovi koje deca mogu pohađati u izdvojenom odeljenju u Staroj Pazovi, a to su klavir, flauta, harmonika i violina.
Publika je imala priliku da uživa kako u popularnim melodijama, tako i u najpoznatijim primjerima klasične muzike, zatim pop i kamerne muzike. U petak uveče pred svoju publiku, nakon skoro dvogodišnje pauze zbog korona situacije, pred svoju publiku izlaze članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. Biće to tradicionalno godišnji koncert sa velikim brojem učesnika, igrača, pevača, muzičara, a kao gosti nastupit će članovi tamburaškog orkestra Pazova tamburica. Program počinje u 19 časova, ulaznice po ceni od 250 dinara su u prodaji, a sav prihod će biti usmeren u humanitarne svrhe za lečenje sedmogodišnje Teodore Radojković. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, sutra će u periodu od 10 do 14 časova bez struje ostati potrošači u Novoj Pazovi i to u sledećim ulicama. Cara Dušana od kućnog broja 63 do ulice Nikole Tesle i ulica Cara Dušana od kućnog broja 4 do ulice Miloša Obilića. Najavljujemo i poslednju akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini u ovoj godini. Biće to u subotu, 18. decembra, u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Radi održavanja stabilnih zaliha krvi, davaoci svih krvnih grupa mogu se javiti od 9 do 13 časova. Akciju sprovode Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi. Sutra u Staroj Pazovi i okolini oblačno na temperatura od 0 do 4 stepena. Toliko za večeras, vi ste pratili vesti. Hvala na pažnji.